الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وفهما والحقنا بالصالحين. Dakle, još jedan put izražavam svoje zadovoljstvo, ali baš u pravom smislu, ne ono samo na jeziku, nego iz dubine srca, zato što sam ovdje sa vama i što imam prilike dijeliti sa vama ove lijepe trenutke. Ja često kažem, ne često, stvari više ponekad kažem, otkrijem tajnu pojedincima, da dok ovako na predavanju, dok držim predavanje, ili pak dok ono kod nas je ovdje zikrit posle namaza, ali dok ono, posle namaza učinim dovu Allahu Dželšanu sa džematom, pokušavam svakog džematiju pogledati onako u lice. To smo radili posle mukabele, ono zadnju mukabelu, gledam da svakog pogledam u lice. Naravno, ne znam da ih gledam baš tačno u lice, ali meni je nijet da od svakog ono uzmem pomalo one pozitivne energije i da od svakog uzmem da kažem ukradem to čehri, taj nur sa njegovog lica. I eto, bez ikakve lažne skromnosti i patetike, znači drago mi je što vas mogu vidjeti, što s vaše lica mogu prepoznati onako nur i odraz imana, i ako Bog da uzvišeni Allah Dželešanu čini da se zajedno družimo na sudnjemu danu u društvu sa Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik alejhi selam je malo popušteno, mislim, malo više. Ima reša, je glavno, poslanik alejhi selam je kazao ono dobro poznatom hadisu: مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في ملأ عنده. نفس لودي سكبتي na jednom mjestu, u jednoj od Allahu i Dželešanu kuća, učeći Kur'an i proučavajući ga, a da Allah neće dati da se smiraj i zadovoljstvo spusti na njih, وَغَشِيَتْ هُمُ الرَّحْمَ, i da ih neće prekriti Allahova milost potpuno. Ovaj glagol gašije se spominje onoj suri وَلَيْلِ إِذَا يَغْشَى, i tako mi noći koja prekrije. Pazite, noć kada ono prekrije, ona prekrije, dakle, nema, recimo, da u nečijem dvorištu nema noći, nego potpuno prekriva, dakle, noć potpuno prekriva. I ovdje Allahova milost potpuno prekriva. Dakle, sve koji se nađu na tom sjelu, na tom skupu, gdje se uči i izučava Allahova Dželešanu riječ. وَحَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَ, i kaže, dođu i meleki, okruže ih meleki. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَلَئِنْ عِنْدَ, i Allah spomene takve osobe. Danas ljudi dijele novac, troše, ne bi li sebi priuštili onaj smiraj i ono zadovoljstvo, pa razne sedative, pa razne lijekove za povećanje, ne znam, hormona, sreće itd. itd. A Allah Dželešanuhu nama podario Kur'an i Kerim i ovakva druženja da nas okrijepe, koja su prirodni, dakle, i da kažem sedativ i prirodni lijek za naše duše, koji treba da nam poveća taj hormon sreće i naše ova stanje, naše stanje zadovoljstva. A da čast bude još veća, Allah Dželešanu nas spomene. I znate da Allah Dželešanu ima one svoje meleke koje šalje tako da istraže ovakva sjela i ovakve skupove, i onda pita ih šta rade moji robovi, zašto me moli, itd. itd. I na kraju tog podužeg hadisa se kaže: la ješka bihim džerisuhum, onaj koji sa njima ne može biti nesretan. I eto, ja se nadam, ako Bog da neće biti nesretan zbog toga što sam s vama ovdje danas,
u ovom lijepom zajedničkom projektu. Kao što rekao, znači, jete dara sunehu fima bejnehu. Kur'an je knjiga koja se, pored toga što se uči, ona treba da se izučava. Znači, nije to samo nešto što treba prije svega da bude kao ukras negdje na polici, niti nešto što se samo uči, ono, naučiš harfove, naučiš malo tečvida i samo iščitavaš. To je svakako dobro. Ali Kur'an je nešto što treba da se, dakle, izučava. Znači, mudrosti Kur'ana, one su univerzalne za svako vrijeme, za svako mjesto i rješenja Kur'anska rješavaju probleme u svakom vremenu. Zato treba Kur'an uzeti i onako pomno ga čitati sa zadovoljstvom i sa razmišljanjem. Dakle, sa zadovoljstvom i sa razmišljanjem. Ako Bog da, na ova sljedeća dva predavanja malo ćemo govoriti o tom segmentu, kako i na koji način postići to zadovoljstvo i to kroz to razmišljanje i kako sebe naći u Kur'an i Kerimu, kako naći rješenja za određene probleme itd. itd. Danas, uz Allahu dželešanu pomoć ili sad na ovom predavanju, želim, kao što sam to najavio preko brata, održati predavanje ili malo vam skrenuti pažnju na riječ insan u Kur'anu. Dakle, riječ el insan u Kur'an i Kerim. Ono u našem jeziku kad se kaže insan, nešto, ne misli se baš na nešto pohvalno. Kažu insan jadni. Insan veseli. Znači, u našem žargonu kad se kaže insan nije neki dasa, neki heroj. Nego kad hoćeš nekoga da žališ, kažeš insan. E, insan, insan jadni. Ili kažeš takav ti insan, ovakav i onakav, tako da ne, onda poslije ređaš. Zanimljivo da i Kur'an i Kerim otprilike daje, dakle, ova sličnu dijagnozu i ova definiciju insana. I da gdje god se spominje insan, u stvari skoro svugde u Kur'an i Kerimu, vezuje se neka slabost za njega. Znači, u suštini, insan je slab. I vezuje se neka ova slabost. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. Doista je čovjek stvoren slabi. Pa opet čovjek se zapita, pa dobro, Allah mu treba da bude halifa, kako može halifa da bude slab? Ali nije insan halif. Znači, nije insan halif. Vjernik je halif. A ne insan. Znači, nije dovoljno da budemo insani, nego da budemo nešto više od toga. Innal insana khuliqa halu'a. Kaže, čovjek je stvoren malodušni. Insan je stvoren malodušni. Znači, u suštini on je malodušan. Idha meslehu šaru džezu'a. Kada ga zadesi neko zlo, kaže, onda je u panici. Pa bi onda, ko ono onaj davljeni koji se davi, pa ti priđeš da ga spasiš, on i tebe udavi. Znači, malodušan je. Kad ga zadesi neko iskušenje, džezu'an, znači, u panici je. Wa idha mesahu l'hajru manu'a. A kada ga zadesi nešto, neko dobro, neki hajr, kaže, onda je nepristupačan. Ne da. Ono kad je uzvišeni Allah dželešanuhu htio da iskuša onu trojicu ljudi, ona je imao ružan izgled, ona je imao ružnu kosu, ona je bio slijep. Pa Allah dželešanuhu pošale meleka i melek pita ovog prvog, šta bi ti volio najviše na dunjaluku? Ona je kaže, ja bi volio da budem lijep, da mi se vrati lijepa boja kože. Pa ga melek pomilova i kaže, vratimo se lijepa boja kože. Šta bi najviše volio dunjalučki lepota, kaže, najviše bi volio ovce. Pa mu Allah dade, pa on zaimade. Onaj drugi najviše bi, kaže, volio da imam lijepu kosu, da nisam oko ružan, neprikladan. Pa ga melek pomilova i kaže, on dobi bujnu kosu i lepotu i tako dalje. A šta bi najviše volio dunjalučki lepota, kaže, najviše bi volio krav. Pa mu Allah dade, i on zaimade. Onaj treći koji je bio slijep,
Kaže, šta bi ti nešto volio? Kaže, nešto bi volio da mi Allah povrati vid, pa da mogu vidjeti sunce, da mogu vidjeti svjetlo, da mogu vidjeti porodicu. Pa ga, kaže, melek pomilova po očima i kaže, njemu se vrati vid. Nakon određenog vremena, uzvišeni Allah Dželešanu, kad god dade neku blagodat, da će ti posle toga iskušenje. Da te iskuša da li si ti shvatio ko ti je dao blagodat. Znači, ne možeš da imaš blagodata da nemaš iskušenje. Da imaš blagodata da nemaš odgovornost. Allah ti je dao decu da nemaš odgovornost prema njim. Allah ti je dao i metak da nemaš odgovornost prema tom imetku. Ne može, to ne može. Znači, mora svako da bude iskušavan onome što mu Allah Dželešanu dao. I vrati se ovaj melek posle određenog vremena, kad su ovi postali gazde. Ali sad u obliku nekog putnika namjernika. I kaže on njemu, ovom prvom, kaže, ja sam putnik namjernik. A tebi je Allah Dželešanu podario imetka, vidim. Pa kaže, pomozi mi da mogu da lijepo proputujem, da mi bude olakšan. Kaže, oprosti, ne mogu. Pa dobro, kako, ne mogu. Obaveze su ogromne, djeca, računi, dažbine, ovako, onako, kaže, ne mogu. Pa dobro, zar ti nisi bio taj i taj koji je bio ružan, koji je bio siromašan i tako dalje? Kaže, ne. Ne. Kaže, ja sam to od svojih predaka stekao. Vidite koliko insan, ne samo da je nezahvalan, nego i grub, i ohol, i i bezobrazan. Ko insan? Pazi, još govorimo o insanu. Koga ono, insan jadni, veseli. Još govorimo o insanu. Kod ovog drugog, ista situacija, još gore. Otjera ga sa kućnog praga. Pa jesi bio takav, kaže, ma ne, kaže, ja sam to naslijedio. I ono, bojci kaže, ako lažete, kaže, da Bog da vas Allah vratio u ono stanje u kojoj ste bili. Kaže, dođe kod ovog trećeg, kaže, ja sam putnik namjernik. A vidim tebe Allah Dželešanu dao i ovaj ga prekide. Pa, prekide ga ponovno. Kaže, vidiš li ono stado ovaca? Kaže, uzmi cijelo. Dakle, još nije ni izustio svoju potrebu do kraja, on ga prekide, kaže, uzmi. Uzmi šta ti god treba. Pa onda stane i razmišlja, kaže, jer kaže, ja sam bio slab i ružan i siromašan i ovakav i onakav, pa mi Allah dao. Uzmi šta ti treba. I danas imate fenomen u svijetu, fenomen ove dvojice i fenomen ovog jednog. I uvijek će biti više ovi koji su na strani ove dvojice nego oni koji su na strani ovog jednog. Uvijek. وَقَلِيلُ مِنَ عِبَادِيَ شَكُورُ Allah Dželešanu kaže, malo je moji zahvalni robov, malo. Znači, taj obruč koji spomenuo smo malo prije, on se uži i onda je malo Allah Dželešanu zahvalni robov. I onda blago onima koji su u tom uskom krugu. Blago onima koji su u tom uskom krugu. Koji će i na sudnjemu danu biti barektari kojima će se poslanik alejhi selam ponositi na sudnjemu danu. Koje će poslanik alejhi selam prepoznati na sudnjemu danu. Znači, insan je to. Pazite, isto ovim ajetima kad Allah Dželešanu objašnjava šta je insan, ko je insan, takav i takav, kaže, illel musallin, osim klanjača, osim namazđi. Znači, on isto kao da nije insan, kao da nije obični insan. Alladine hum ala salatim daimun, koji su predani svom namazu. Alladine fi emanim haqqu ma'lum lisail al mahrum, koji u svom imetku i svog imetka izdvajaju određen dio. Dakle, za onoga koji nema, koji ne može zaraditi, koji je siromašan. وَلَّذِينُ صَدِقُونَ بِيَوْمِدِينَ koji vjeruju u dan kiametski, tako dalje, tako dalje. Znači, ima insan, a ima nešto što je više od insana. U sljedećem kur'anskom ajetu Allah Dželešanu kaže وَإِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ. Kaže, kad insanu damo blagodat, pa mu je otmemo ili uzmemo, desi se to. Znate li insana koji je cijeli život bio bogat? Ono, cijeli, iako ih ima, malo ih je.
ali svi su doživljavali padova i uspone i tako dalje. Kaže, kada insanu damo blagodat, potom mu je uzmemo innehu le jeusum kefur, kaže, on pada u očaj i nezahvalanje. Fata ga panik. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي. A kaže, kada mu damo blagodat nakon iskušenja, znači moje iskušenje, pa poslije Allah dade blagodat, لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي, kaže, on poviče, kaže, ja više nemam loše dijela. Znači, Allah ti ukaže neku blagodat, podari ti metka, ova, lepše živiš, i ti onda pomisliš, ja sam dobar. Ono, znači, ovaj ajet, ono, znači, ova kad mala podari blagodat nakon iskušenja, on kaže, dobro, wow, ono, ja sam dobro, nema više grijeha. Zahebe se ja to ani, otišli su mi grijesi. Inna mu da ferihum fahur, kaže, on se, onako, radostan je, srećan je, i zbog toga se, ovaj, ponosi tim. Illa alladhina sabaru wa amilu salihati, osim oni koji su strpljivi koji čine dobra djela. Također uzvišeni Allah dželešanu kaže: "Wa idha massahu sharru fa dhu du'a'in 'arid." Kada insana zadesi neko iskušenje, kaže, onda je njegova dova duga. Opet, dakle, nešto vezano za insana. Kada ga zadesi iskušenje, onda je njegova dova duga. Onda moli Allahu, ja rabi, pomozi mi, ja rabi, podari mi, ja rabi, ovo, ja rabi, ono, i tako dalje, tako dalje. Do tad ni za raba nije znao. Ali kad ga zadesi iskušenje, onda dova Allahu dželešanu. I tomu, fedu du'a in arid, kaže, ima dugačku dovu, spisak. Pa onda uče tamo neki Aršur Rahman dove, pa neki, ne znam, Nur Aršur Rahman, da ne znam, sada kako se zove, tako dalje, tako dalje. Znači, ima čitav spisak te dove, treba mi vod, treba mi not, treba mi, tako dalje, tako dalje. Znači, to je ova su'ul edeb, loš edeb prema Allahu dželešanu. Poslanik selam, kada je ono Abdullah ibn Abbas povukao za ruku, on bio dječak, on mu rekao, ta'arraf ala Allahi fir rahai ya'rifke fi shidda. Znaj za Allah i budi Allahu zahvalan kada si u izobelju, Allah će znati za tebe kada ti bude teško. Znači, to je junaštvo, to je ljudskost, kad za Allaha dželešanuhu znaš i njemu si zahvalan kada ti je lahko. Onda vam poslije Allah dželešanu to vrati. Ne može čovjek da bude dobar koliko može Allah dželešanu da bude dobar. Thumma tabe alehim je tubu. Kaže, potom im se Allah smilovao ili potom im je Allah dželešanu teubu primio pa su teubu učinili. Znači, prvo im se Allah smilovao pa su teubu učinili. Ona trojica kad su ono, izostali iz one bitke. Dakle, zanimljivo je da su ajetu spominje thumma tabe alejhim, prvo je on se njima smilovao, pa su oni teubu učinili. Dakle, nisu oni prvo teubu učinili, pa se on njima smilovao. Ne. Nego im se Allah smilovao, pa su teubu učinili. Ne znam da ste ovo razumijeli. Znači, Allah im se smilovao, pa su oni teubu učinili. Znači, ne možeš ti da budeš bolji od Allaha dželešanu, stakfiru. Nego ti se Allah smilovao, pa ti teubu učiniš. Inače, da se tebi i meni nije smilovao, ne bismo mogli učiniti teubu. I zbog toga treba biti toga svakako svjestan. I onda se dakle spominje u dosta dakle ti ova kuranski ova ajeta ukanel insanu katura, doista insan škrt. Onda još u suri gdje Allah dželešanu kaže: "Ud'u l-insanu bi-sharri du'a'ahu bil-khair." Kaže, čovjek proklinje, umjesto da blagosila, on proklinje. Našno, pa da Bog da ovako, da Bog da onako, da Bog da... Insan proklinje. Ne pravi vjernik, nego insan želi drugom ova zlo i tako dalje, tako dalje. Znači, to otprilike ova prva teza gdje se insan Kur'an i Kirimu spominje sa nekom slabosti. Ta insanska slabost. Međutim, ima drugi kuranski ajet gdje Allah dželešanu kaže: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Čovjeka smo stvorili u najljepšem obliku. Kako sad napraviti sintezu između ovih ajeta? Ajet koji kaže da je čovjek slab i ajet koji kaže da smo čovjeka stvorili u najljepšem obliku.
Šta to znači? Braću, to znači da Allah dželešanu stvorio čovjeka sa potencijalom da bude dobar. Sa kvalitetima. Čovjek je stvoren sa potencijalom da bude halifa. S potencijalom. Treba da iskoristi taj potencijal. Jer smo rekli malo pre, nije halifa insan. Obični insan. Insan koji je nezahvalan, koji je ovakav. Ne. Halifa je onaj koji ima potencijal i koji iskoristi taj potencijal. Svi mi i svaki insan ima potencijal. Ali je bitno da iskoristi taj potencijal. Zar nismo rekli da Allah što nastara ajet i kaže illa al-musallin, osim klanjača. Dakle, svi su ljudi sa nekom ova slabosti, ali klanjač nije malodušan. Namazđija nije malodušan. On ne umije biti malodušan. On nije takav, on zna za Allaha dželešanu u svakom stanju. I onda postavlja se pitanje, šta je to što čini insana, dakle, kompletnim ili u najljepšem obliku? Šta je to? To su, braću, četiri stvari. A onda iz te četiri stvari se proizilaze određene obaveze i emaneti. Prvo, uzvišeni Allah dželešanu podario čovjeku tijelo. Drugo, uzvišeni Allah dželešanu podario čovjeku dušu. Treće, uzvišeni Allah dželešanu podario čovjeku razum. I četvrto, uzvišeni Allah dželešanu podario čovjeku srce. Insan ima sve to. Kada iskoristi, on je vjernik i on je halifa na zemlji. Kada iskoristi sve ove četiri stvari. Ako svoje tijelo odgaja i gaji i hrani ga halalom, i ako čuva svoje zdravlje, i ako ne baca sebe u propast, i ako se ne izlaže porocima, dakle ima zdravo tijelo. Tijelo koje mu je dato je emanet. Ako ne čuva to tijelo, onda je on mejit. Ako ne čuva to tijelo koje mu dato je emanet, onda je on mejit. Druga stvar, ima dušu. Ima dušu, insan ima dušu. A ako ne iskoristi dušu, onda je biljka. Onda je biljka. Allah dželešanu dao da se duša hrani, da se duša hrani ibadetom. Onim što malo pregovori smo, učenjem Kur'ana i Kerima, namazom u zadnjoj trećini noći, dobročinstvom i tako dalje, to hrani dušu. To onako čini insana potpunim. Ako zapostavi taj segment duše, onda on više nije insan. Dakle, nije onaka kakav ga uzvišeni Allah dželešanu stvori. Ima razum, a razum se hrani, dakle, naukom, konstruktivnom idejom, mudrošću, dakle, svim onim što je proizišlo iz one prve naredbe, prve objave ikre. Neko kad slušaš ovako pametno, pa ti onda čisto uživaš dok ga slušaš. Pa ti milo i tako dalje. Time se razum hrani. Školom, školovanjem, edukacijom. I čovjek ima duš, ovaj srce. A srce se, braćo, hrani ljubavi. Dakle, srce, ono uživa dok voli. I ono treba da voli. I svaki insan treba da voli. Jedino što se razlikujemo u odnosu na kafire, šta volim. Ali svako se srce hrani ljubavlju. Vjerničko srce se hrani ljubavlju prema Allahu dželešanu, prema poslaniku Muhammedu alejhiselam. Ljubav prema bračnom drugu, prema djetetu, prema bratu muslimanu, prema komši, prema roditelju, prema bližem ili daljem rođaku. I onda ti uživaš dok voliš. Dakle, čovjek koji voli, on uživa u životu. Čovjek koji ne voli, on je u okovima, on je u zatvoru. On je u velikom iskušenju. Što kažu kod nas, do podne mrzi sve druge, a od podne mrzi sebe. I onda takav je čovjek za žaljenje. Dakle, takav je čovjek za žaljenje, jer on nema tu blagodat. A poslanik alejhiselam je učio ashabe da vole. Da vole plemenite stvari. Čak i od imana, dakle od imana, jedan od ogranaka imana jeste prije svega da voliš bratu muslimanu ono što želiš sebi. Pa je još veća deređa da voliš drugome više nego što želiš sebi.
yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kao što su ashabi, kaže, preferirali druge na sobom. Jedan od ogranaka imana jeste da voliš dobra djela koja se rade, a u ime Allaha mrziš loša djela. Pazi, ne mrziš ljude, nego mrziš njihova loša djela, njihove loše postupke. I ti uživaš u toj ljubavi prema onome što je dobro. Jednom prilikom, to sam čitao kao jednu predaju, ali je istina da se u stvari tu radi o više zasebnih predaja koje je neko naveo kao jedna predaja, ali eto, zasebno su te predaje vjerodostojne. Jednom prilikom poslanika alejhi selam sjedio sa grupom ashaba i pita ih Rasulullah alejhi selam šta to volite. Dakle, opet ponavljam, tačno da je svaka izjava bila u posebnom nekom vremenu i situaciji, ali ovdje u ovoj knjizi se navodi kao da je to bilo, dakle, na jednom sjelu, ali helenist. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ja Rasulullah, inni uhibbu min ad-dunya thalath, ja na dunjaluku volim tri stvari. Uhibbu an-nadhara ilayk, wal julusa bayna yadayk, wa infaqa mali alayk. Volim da gledam u tebe, da sjedim pored tebe i da udjelujem na tom putu. Dakle, pazite, ovo su bile dunjalučke preokupacije. Jer poslanik alejhiselam ga je pitao šta više voliš na dunjaluku. Znači, nije ga pitao na ahiretu, nego od dunjalučkih preokupacija šta više voliš. Pa taj isti Ebu Bekr radijallahu anhu, vi znate da je kada je poslanik alejhiselam pitao ko je danas postač, ko posti, pa rekao ja. Ko je ispratio dženazu, ja. Ko je nahranio siromaha, ja. Ko je obišao bolesnika, ja. I kaže, ove četiri stvari, kada se saberu kod jednog vjernika, uveši ga u dženet. Ta isti Ebu Bekr. Znači, to nisu vraćao ahiretske stvari. Mislim, nije ga pitao za ahiretske stvari, nego ga pita šta na dunjaluku voliš. I on kaže, ja volim to. Ja volim to. Omer radijallahu anhu kaže, šta voliš? Kaže, volim također na dunjaluku tri stvari. Kaže, amuru bil ma'rufi u walau kana. Amuru bil ma'rufi u walau kana sirra, wa anha anil munkira u walau kana jahra, wa aqulu al-haqq u walau kana murra. Kaže, volim da kažem, da ukazujem na dobro, da odvraćam od zla i da kažem istinu, pa makar ona i gorka bila. Znači, na dunjaluku uživam u tim stvarima. Osman radijallahu anhu se javlja i kaže, uhibu mine dunja thalath, ifša'e selam, wa ita'ame ta'am, wa salate bil lejli wa nasu nijam. Kaže, volim da širim selam, da nahranim gladnog i da klanjam noću dok ostali ljudi spavaju. Jer imate onaj hadis, mirno ćete ući u dženet poslije toga. Ali radijallahu anhu kaže, ja Rasulullah, uhibu mine dunja thalath, volim na dunjaluku također tri stvari. Ikrama dajf, wasawma bi sajf, wa qatla l'aduji bi sajf. Volim da počastim gosta, da ugostim musafira, da se on lije posjeća kod mene, da postim leti dok je dug dan i da se borim na Allahom dželešanom putu. Kaže Ebu Dher radijallahu anhu, ja Rasulullah, inni muhibu mine dunja thalath, muhibu el džu'a, wal marada, wal maut. Volim glad, i bolest, i smrt. Pa onda ovaj ashab, nakon što se oni koji su ga slušali malo pogledaše, pituju ga kako to da objasni. Kaže, uhibbul džu'a li yariqqa qalbi. Kaže, volim glad da bi moje srce bilo saosećajno, da bi bio saosećajan sa onima koji nemaju. Wa uhibbul marada li yakhiffa dhanbi. I kaže, volim bolest, kaže, da bi bolest uništila moj grijeh, da bi istopila grijeh, jer svako iskušenje, dakle, odnosi grijeh. Wa uhibbu al-mauta li alqa rabbi. I kaže, volim smrt, jer je smrt prilika da sretnem svog gospodara. Dakle, vjernik se ne boji smrti, on samo pribojava da li se dovoljno spremio za tu smrt. I na ovaj način je poslanik alejhiselam učio ashabe da vole.
znači da vole, da uživaju u toj ljubavi. I vidite kako su ashabi, na koji način, u čemu su oni uživali. To je oživljavalo njihova srca, oplemenjivalo njihova srca. Dakle, insan je sazdan od ta tri resursa koja treba da iskoristi. Kad iskoristi sve to, i zdravo tijelo, i dušu, i pamet, odnosno razum, i srce, on može biti halifa na zemlji. Halifa, i svi smo mi halife na neki način. Svako ima svoj određeni halifat. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi. Svako od vas je čuvar, svako od vas je za nešto odgovoran i bit će pitan za to zašto je odgovoran. I bit će pitan i za džemat, i za porodicu, i za dijete, i za puno, dakle, ti neki emaneta kojima ti vodiš računa i za koje ćeš biti pitan sutra pred Allahom subhanahu wa ta'ala. E sad, takav insan, on je وَلَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِي. On je stvoren, dakle, u tom savršenom obliku, dakle, on je najpotpuniji Allahu dželešanost ova stvorenja. S obzirom da mu uzvišeni Allah dželešanu podario razum i sve ove kapacitete i mogućnosti, kao što rekao, on ima emanet. On ima emanet. Odnosno, da bi živio sredstvo na dunjalu koji je bio uspješan na ahiretu, on treba da ispoštuje još četiri uvjeta. Prvi uvjet jeste da nosi emanet. Taj emanet su odbili i mnogo, da kažem, snažniji od njega. I planine. وَلَقَدْ عَرَدْنَا الْأَمَانَةَ إِنَّا عَرَدْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا. Mi smo ponudili emanet nebesima i zemlji i brdima, pa su odbili da ga ponesu. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانَ. Ali insan ponio ta emanet. إِنَّا كَانَ ظُلُومَ جَهُولَ. Doista on lakomislen i nepravedan. Dakle, čovjek kao takav ima emanet jer mu Allah dželešanu podario, dakle, razum i srce i dušu i tijelo, i on ima emanet. I ti emaneti su, braćo, različiti. I svi mi imamo puno emaneta. I svi su poslanici imali puno emaneta. I svi oni koji se nadaju nekom uspjehu na dunjaluku, uspjehu na ahiretu, imaju puno emaneta, puno obaveza. I trebaju te emanete da nose. Svakako da je emanet broj jedan, dakle, očuvanje Allahove dželešanu vjere i ono što malo pre spomenuli, te kune kelimetullahi al-ulja. Da se ja i ti kao jedinke u zajednici trudimo da Allahove dželešanu riječ bude gore. Rekao sam, Allahova dželešanu riječ će svakako da bude gornja. Ona je Allahova riječ. Znači, ona je nešto što je uzvišeno, što je savršeno. Ona je svakako gornja. Ali mislim da bude gornja u smislu implementacije, dakle, propisa te riječi. Da se ja i ti trudimo da prije svega u našim porodicama bude islamska, imanska atmosfera. Da se ja i ti trudimo, damo svoj doprinos da u našim zajednicama bude na prvom mjestu Allahov dželešanu hata. Da na prvom mjestu budu Allahov dželešanu propisi. Da se ne gaze Allahov dželešanu propisi i da granice koje Allah dželešanu postavio da se ne haraju. Inna lillahi hududan fala tudayyuha. Allah je postavio granice, pa nemojte poharati. Nemojte te granice prelaziti. Nemojte te granice prelaziti. Znači, ja i ti moramo da se trudimo, imamo taj emanet. Međutim, imamo još puno emaneta. Imamo emanet prema našim porodicama, prema našoj djeci. Emanet gdje treba danonoćno bdjeti nad tom djecom da sutra izrastu u prave ljude, u dobre vjernike. To je emanet. I ako tu budemo preskočili taj emanet, ako taj emanet ne ponesemo kako treba, onda će biti nesretni na dunjaluku. A bit ćemo srećni ako taj emanet ponesemo, pa sutra vidimo kako to naše dijete je koristan član zajednice. Kako ono doprinosi zajednici. Kako je ono to koje sutra savjetuje druge, koje doprinosi boljitku u jednoj zajednici. Poslanik alejhi selam je rekao u jednom hadisu: La'ibu atfalekum sab'an.
Igrajte se sa vašom djecom dok su ovo mala do 7. godine. Znači, igrajte se nek dijete, ono, ulijte im tu roditeljsku ljubav. وَأَدِّبُوهُمْ سَبْعًا A onda ih 7 godina odgajajte. Dakle, mnogo je važan ovaj period od 8. do 14. godine, kada dijete u osnovnoj školi, otprilike, tu da dijete pokupi te neke pozitivne osobine, moralne kvalitete, to je mnogo bitno. Dakle, tad je ono ko suđer koji ono pritisneš pa pustiš, ono tada upija. Ono tada upija. E sad je bitno, odnosno ti odlučuješ li će upit od tebe iz Kur'ana i Kerima ili od svog efendi ili će upit sa interneta ili negde tamo na neko drugo mjesto. Ono tad upija. Čak i ono što ti nisi svestan da će upiti, ono to upije. U posvijesti ono to tamo negde skladišti i onda poslije to nekad izađe. A šta je to što utiče na dečju posvijest? Utiče moje i tvoje ova ponašanje svakodnevno. Mi smo opet rekli da poslanik alejhi selam nije puno drcio. Ali svaki taj njegov pokret, svaki taj njegov postupak je ostao memorisan u sjećanju ashaba. Pa kasnije, posle njegove smrti, a i za vrijeme života, su se oni prisjećali kako je to poslanik alejhi selam reagirao na određene situacije, kako on. I tako tvoje i moje dijete sutra, znači, odgaja se na osnovu naših ova postupaka. Kako mi to postupamo? Zar nisu rekli, kaže, dijete se odgaja 20 godina prije svog rođenja? Što znači da i babo i majke treba da budu odgojeni? Da i babo i majke treba da budu, da budu odgojeni? I nema većeg bogatstva od odgojena djeteta. Nema većeg bogatstva od odgojena djeteta. Dakle, to nam je da velike mane. Veliki su izazovi, braćo, dakle, danas. Nije to kao prije 20 godina kada je ova zemlju informaciju trebalo otići, vratiti se i, ne znam, prepešačiti, nego danas sve imate na tabletima, na telefonima, ovim pametnim, tako dalje. I tu treba naći način da dijete usmjerimo na pravi put. Kako i na koji način. Pazite, malo pre spomenuo ovaj slučaj sa Rasulullahom alejhiselamom i sa Abdullah ibn Abbasom koji je bio dječak, kao i naši dječaci koji se tu igraju, točkaraju i tako dalje. Dakle, dijete bio, Abdullah ibn Abbas bio dijete kada mu poslanik alejhi selam ovo kazao. I kaže poslanik alejhi selam, ihfazillahi yahfazuk. U stvari prvo kaže, o dječače, reći ću ti riječi koje će ti trebati u životu. Upamti ih. I onda kaže, ihfazillahi yahfazuk. Čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Ihfazillahi tajidhu tujahek. Čuvaj Allaha, naći ćeš ga na svojoj strani. Onda dijete ono malo, ali počne da razmišlja o tako krupnim stvarima. Čuvaj Allaha, čuvaj Allahov hatr. Odzvanja to sutra, ako Bog da, kad to dijete poraste, onda će odzvanja to. Ali pazite, ništa usiljeno. Ništa ono sa nekom ova dozom napetosti, pa što to tako? Ne, nego sve lijepo polagano. Poslanik alejhi selam se nikad nije razdruo. Zanimljivo je to. Znači, Enes ibn Malik 10 godina kao dječak služio poslanika alejhi selama i kaže, nikada mi nije rekao za nešto što sam uradio, pa makar i pogrešio, zbog čega si to uradio? Ili za nešto što nisam uradio, zbog čega to nisi uradio? Nikad poslanik alejhi selama. A sahabi su tako, je poslanik imao lijep ahlak da su oni to kužili na osnovu njegovog izraza lica, na osnovu neki njegovih kasnijih postupaka itd. Znači, ja i ti moramo da budemo dobri pedagozi. Moramo da iz suneta Rasulullaha učimo kako to prema našoj djeci. Jer imaš danas dvoje, troje djece, Allah te počastio, znači sutra to dvoje, troje, četvr ili više djece mogu da vode umet. Jedna majka odgajala Salahudine Jubija koji je osvojio kuci. Jedna majka odgojila umet. Kaže u Kur'anu Kerimu, inna Ibrahima kane umeten. Ibrahim je bio umet. Kanita lillahi hanifa. Ali umet, kakav umet koji je bio pokoran Allahu i na pravom putu. Dakle, jedan čovjek je bio umet. Jedan čovjek je bio umet. Jedan čovjek je u stanju da promijeni svijest umet. Zar nije onaj vojskovođa zatražio od Omera radijallahu anhu da mu pošalje 1000 ljudi, pa mu on pošalje Ebu Kaka. I on dolazi i kaže, ko ti ova, šta ti ova? Tamo stoji i kaže, ovaj ti je jednako 1000. Znači, ovaj ti je jednako 1000. Znači, mi možemo da odgojimo umet, ali moramo naći način da ih,
da i privolimo Allahu poslaniku alejhi selam. Način da ovaj danas vi morate biti braćo ova toga svesni, pogotovo vi ovdje, pa i mi dole, ali pogotovo ovdje gdje je malo teže, gdje se puno radi, gdje se ovaj gdje vi svako od vas ima nekog tamo komu je na grbači. Mi smo toga svesni. I onda vi morate raditi da bi neko tamo ispio kavu i da bi neko tamo možda dokoniso, ali poslije se vratiti na to. Ali vi imate ovdje obavezu imanet prema djeci, kako i na koji način ih uvezati, kako ih odgojiti, kako dalje. Tamo mi djecu stavite u ovo islamsko obdanište, ono 6 sati tamo. Nema ni interneta, niti nešto, nego 6 sati je tamo i ono tamo se igra, ovako, onako, uči dole. I malo je lakše. Ali ovdje kako i na koji način kako je na koji način dijete održati da sutra bude dobar čovjek. Moramo se to braću potruditi. Morate se u tome potruditi. Jer ako prilika prođe, onda smo izgubili. Prilika je bitna samo ako se iskoristi. Dakle, prilika je braću bitna ako se iskoristi. Ako se ne iskoristi, prošle i više nemaš priliku. Možda nemaš priliku. Zbog toga je bitno da priliku iskoristiš, da gvožđe vakuješ dok je ono toplo, dok to dijete hoće da posluša. Ali na mudar način, da ono zavoli Allaha i poslanika, alejhi selam. Kao što je Abdullah ibn Abbas zavolio Allaha i poslanika nakon riječi Resulullah, pa mu poslanik, alejhi selam, kaže: dječače, znaj, ako bi se cijeli svijet sakupio da ti kako zlo nanesu, oni to ne mogu, pala to neće. Ako bi se cijeli svijet sakupio da ti kakvo dobro učine, ne mogu isto, ako Allah to neće. Znaj da poslije iskušenja dolazi olakšice i tako dalje. Znači, to su neke riječi koje su onako nisu siljene, nisu filozofije, nego onako kroz igru, kroz šalu, kroz u slobodno vrijeme detetu po nešto reći: ovo valja, ovo ne valja, vidi kako, onda na tuđem primjeru, vidi kako ono tamo ne valja, kako ovako i tako dalje. Znači, neka dijete nije u stanju da ono prihvati savjet direktno, ne može to da radiš tako, ne valja to i tako dalje. Imate čak i ta naša djeca, ima ih različitih malih filozofa koji su, oni imaju svoju neku i njima treba naći prići, naći način kako i na koji način kod. Ono kad nađeš kod, onda si uspio. I onda različite su djeca. Nekom pali ova sila kod nekog neće, nego ga utučeš, tako dalje, tako dalje. I onda nakon tog, da kažem, truda, možeš imati dijete koje će biti tvoj ponos i na dunjalku i na ahiretu. A kakva su bila djeca u vremenu Rasulullah alejhi selam ili kasnije? Jednom prilikom prolazi Omer radijallahu anhu, dakle, dok je bio halifa, pored jednog dječaka, znači Omer, halifa, prolazi pored dječaka i eto, priču ste čuli, ali da se podsjetimo, i kaže: dječak čuva ovce. I kaže, prosti. I kaže: dječače, čije su to ovce? Kaže: to su ovce tog i tog nekog gazde. Dobro, kaže: dječače, prodaj mi jednu ovcu. Pa kaže: ne mogu ti prodati ovcu kad, kaže, ovca nije moja. Pa kaže: dobro, ti, kaže, meni prodaj ovcu, uzmi novac, a kaže da je ovcu pojao vuk. Znači, može to dijete, otko zna ovaj gazda pojao vuk, sad on ide tamo po nija pašnjaka i po šumi da traži ovcu i vuk i tako dalje, tako dalje. I ovaj mali 10 godina kaže: a Allah, odnosno Allah vidi. Naravno, halifa htio da ga iskuša, a ovaj dječak nije znao halifu. I onda halifa zaplakao i kaže: zaista Allah. Znači, ti kad imaš takvo dijete koje je odgojeno, koje zna za Allaha, kome si rekao dok je bilo malo, si mu rekao: čuvaj Allahov hater, Allah će te čuvati, tako dalje. Ono poslije zna da ima nešto vrednije i preče od bilo kakve ovo dunjalučke koristi. A to je Allah subhanahu wa ta'ala. Ili onom drugom prilikom kad je, kaže, halifa prolazio pa čuo kako majke i čerka pričaju, i ovaj majka kaže: čerko, kaže, pomiješaj vodu sa mlijekom da bi sutra prodali na pijaci više, da bi više zaradili. I kaže ona: pa znaš li, majko, da to halifa je zabranio, to je prevara. Men gašena fenejse mina, onaj koji vara nije od nas. Kaže: čuj, kaže, pa halifa spava. On to ne vidi, pusti to, mani se toga. I kaže ćerka, kaže, a halife to sluša pod prozor. Kaže: o majko, in kjane Omeru la irana, fe rabu Omere irana. Ako nas Omer ne vidi, gospodar Omerov nas vidi.
I kaže da je to bio razlog da Omer kasnije uzme ovu djevojku za svog sina. Znači takvu djecu kad imaš, onda posle to su ludine, to su ludurine. Znači tom djetetu, ono je sutra umet, kanite lillahi hanifa, pokora na Allahu i na pravom putu. E, to se vaje i to se izvršava od 7. odnosno 8. do 14. godine, kad je dijete još malo, kad hoće da posluša. Onda poslanik alejselam kaže وَرَاقِبْهُمْ سَبْعًا, a onda ih pratite ova 7 godina. Znači do 21. godine prati ga. Još i neiskusno dijete, neiskusno i tako dalje. Jesi ga lijepo odgojio, ali ga sad prati. Prati ga, ono, da ne pogreši. Jer znaš, kažu ono, dok si mlad, ništa ne znaš, sve možeš. A kaže, kad ostaraš, sve znaš, ništa ne možeš. Tako da detetu će biti od koristi tvoji savjeti, tvoja životna iskustva. Prati ga tim životnim iskustvima. Više nisi u situaciji da ga nešto odgajaš. Da mu kažeš ovo valja, ovo ne valja, on to zna. On je to prešao. Ali tvoje životno iskustvo njemu će faliti, njemu će dobro doći. Prati ga. E, kaže poslanik alejhiselam, posle toga može ga ostaviti gde bilo i s kim bilo, znači nema više straha za to dijete. To je, ja mislim da je to najveći braćo emanet, takve koji mi imamo. Jer od tog emaneta, ako budemo pravilno ponijeti taj emanet, onda ćemo sve druge emanete isto uspješno nositi. Jer mi imamo emanet prema zajednici, znači našoj bošnjačkoj zajednici. Ja malo predspomenu, ti ovdje radiš da bi neko tamo ispio kavu, tako dalje. Ima toga. Znači ima toga, ljudi se puno kod nas oslanjaju na nekog koga imaju u dijaspori, tako dalje, poslaće. I zaista vrlo je teško ova stanje dole kod nas, znači ekonomija ubivena. Možda bi ta naša omladina i radila i sve to da ima priliku neku dobru i tako dalje. Ali ja i ti, nakon što imamo emanet prema sebi, i emanet prema porodici, imamo emanet i prema zajednici. Znači, mi imamo emanet prema zajednici. Vi koji ste ovdje u dijaspori, koji ih ima, dakle, puno puta više nego nas dole u Bosni i Sandžaku, imate emanet prema Bosni i prema Sandžaku. Znači, ja znam ljude odavde koji, recimo, permanentno doniraju za našu školu Kur'ana, odnosno ne za školu, nego za učenike kojima dajemo mjesečnu stipendiju 50 eura. Ipak to je to jedna vrsta emaneta. Znači, ja radim ovdje, trudim se, ali ne mogu sve to što ovdje uberemo ti plodu Allahu i blagodati ovdje potrošiti, ovdje iskoristiti, možda može dole. E, s te strane, dakle, podržavam, dakle, to slanje novaca dole, ako u cilju očuvanja tog emaneta, zajedničkog emaneta. Dakle, ta naš zajednička korist je puno bitna. To je puno bitno da mi damo svoj doprinos znači za našu bošnjačku zajednicu. Da damo svoj doprinos na Allahom Đelešanom putu da sutra i taj živa tamo u Bosni i u Sandžaku, ali preko toga vi ovdje imate korist, dugoročnu korist. Pa otvaranje tih odgojno-obrazovnih institucija jeste vrlo, vrlo važno za nas bošnjaki. I onda od toga koliko se mi razvijamo dole koliko se razvija naša svijest dole i koliko se mi dole razvijamo u vjerskom smislu i u intelektualnom smislu, i vi posle odavde imate, da kažem, na neki način korist, tako dalje, prenosi se to i na sve naše bošnjačke džemate u dijaspori, tako dalje, tako dalje. Znači, i mi imamo jednu kolektivnu obavezu, kolektivni emanet, zajednički emanet, da pomognemo da se bošnjaštvo očuva i da se islam kroz to očuva. Znači, mi imamo taj emanet. I čovjek da bi ima na dva mjesta u Kur'anu Kerimu se spominje inni hafidun emin, kad je ono Jusuf alejhiselam kazao, kaže, ja doista znam da čuvam i ja sam poverljiv, znači od emaneta sam. Innehu laqawiyun emin, kaže, on je spretan, jak, sposoban, i kaže, on je spretan, on je od emaneta. Dakle, čovjek koji je od emaneta, koji čuva emanet, koji radi na očuvanju svoje emaneta, on je spomenut u Kur'an i Kerim. Njega uzvišeni Allah Žešanu, dakle, spominje u Kur'an i Kerim. I emaneta je puno. Druga stvar koja bez koje ne bi mogli, dakle, čuvati svoje emanete, jeste, braćo, takvaluk, bogobojaznost.
ne možeš ti, ne mogu ja biti svjestan mojih emaneta ako nisam bogobojazan. Ne mogu ja biti svjestan svojih emaneta ako griješim. Ne može ono dijete biti na pravom putu ako roditelj čini velike grije. Znači, bez takvaluka bogobojaznosti u srcu, dakle, nema ispravnog emaneta, odnosno nema ispravnog nošenja emaneta. A sad ovo takvaluk, mi to prevodimo kao bogobojaznost, iako vjerujte, nema adekvatna riječ koja bi se prevela ovaj termin takvaluk. U našem jeziku nema adekvatna riječ. Mi to prevodimo bogobojaznost, ali to je i bogobojaznost. Ali to je i ljubav prema Allahu, to je strahopoštovanje, to je i prakticiranje Allahovih propisa. To je i klonjenje od one svih harama i tako dalje. Sve to bogobojaznost, sve to takvaluk. I dok sve to ne ispraktikujemo, dok se ne okitimo takvalukom, bogobojaznošću, ne možemo ni emanet nositi. Allah Dželešanu u jednom kuranskom ajetu, onako iz ljubavi prema svojim robovima, kaže: Estaizu billah, in tajtanibu kebaira ma tunhauna anhu nukeffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karim. Ako se vi budete klonili veliki grijeh, dakle, ovo ulazi pod ovim pojmom takvaluk. Jer klonjenje od velikih grijeha jeste takvaluk, bogobojaznost. Kaže, ako biste se vi klonili velikih grijeha, Allah Dželešanuhu bi vam oprostio one manje pogreške i uveo bi vas u dženet. Pazite, gospodar svjetova, milosti, samilosti, veličanstveni, silni, gordi, uopšte nije imao potrebu i razloga, mogao je i da ne pravi s nama kompromis, nego nam daje ponudu, akcije. Vi se klonite velikih grijeha, ja ću vam oprostiti one manje pogrešne. Znači, Allah Dželešanuhu iz ljubavi prema tebi i meni, znači, on, vladar, kaže, vi se klonite, ako se budete klonili velikih grijeha, ja vam prelazim preko onih manji pogrešak, a svi imamo pogrešak. I naša obaveza jeste da se okitimo tom bogobojaznošću, takvalukom. I pazite, ne samo mi da se okitimo, nego i druge da podučimo. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِالظُّلْمِ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Kaže, Allah ne može ili nije dao sebi pravo da uništi jedan narod, sve dok u tom narodu postoje ljudi koji rade na popravljanju stanja u tom narodu. Pazi, nije Allah Dželešanuhu rekao sve dok u tom narodu postoje dobri ljudi. Ne, nego oni koji popravljaju stanje. Dokle god u zajednici postoje ljudi koji popravljaju stanje, dakle, Allah Dželešanuhu će čuvati taj narod. Ne dobri. Vi znate da je Allah Dželešanuhu rekao onom meleku ibda minhu, kad je rekao, ja rabi, u tom i tom, toj i toj zajednici postoji čovjek koji klanja, ne mogu sad i uništi, ima čovjek koji klanja. Kaže, počni od njega. Počni od njega, zbog čega? Zato što on nije, zato što on dobar samo za sebe. On je dobar samo za sebe. I zbog toga naša obaveza jeste da uputimo narod, da ljudima ispričamo šta su to veliki grijesi. Šta su to grijesi koji su razarajući za društvo, koji su destruktivni. Pa će Allah Dželešanuhu, ako Bog da od nas prijeći preko naših onih manjih pogrešaka. Treća stvar koja vodi uspjehu na dunjaluku i na ahiretu jeste el-ihlas. Poslije takvaluka dolazi iskrenost. Iskrenost u izvršavanju tih dobrih dijela i tog ibadeta. Pazite, braćo, cijela sura u Kur'an i Kerimu nosi naziv El-Ihlas, suratul Ihlas. Dakle, cijela sura u Kur'an i Kerimu koju mi odlično znamo, nosi naziv iskrenost. Naravno, nigde se u toj suri ne spominje riječ iskrenost, nego se u toj suri spominje jednoće stvoritelja. Što znači da koliko budeš spoznao gospodara i Allahu Dželešanu u jednoću i Allahova svojstva i epitete i Allahova lijepa imena, toliko si iskren, toliko ćeš biti iskren u svojim djelima. Nigde se u suri, to suri ne spominje iskrenost. Ne uqudhu vallahu ahad, reci Allah jedan, Allahu samet, Allah utječeš svemu. Lem je ridu, lem juled, nije rodin, mi rođe nije. U lem je kullahu kufuvan ahad, i nikomu rava nije. Znači, koliko budeš svjestan Allahu je Dželešanu jednoće i toga da ti je Allah gospodar, a da si ti rob,
toliko ćeš biti iskren u ostalim ova djelima i u toj meri će tvoj tekvaluk biti ispravan. I četvrta stvar, braćo, jeste šukr ili zahvalnost. Dakle, nakon svih tih emaneta i počasti koje nam je Allah Dželešanuhu darovao, moramo biti zahvalni Allahu Dželešanuhu u svakom stanju. I na svakom stanju, i na svim blagodatima, i na svim počastima, i na svim emanetima. Makoliko u trenutku nošenje emaneta bilo teško, ipak Allahu Dželešanuhu mora biti zahvalni na tom emanetu. Jer nas je Allah Dželešanuhu odabrao u odnosu na ostala stvorenja da mi nosimo emanet. Ima neko ko bi volio da bude, ne znam, daj Bože, bez emaneta. A vi znate da su životinje bez emaneta. I onda moraš biti Allahu Dželešanuhu zahvalan što je Allah podario dijete, ono jeste emanet, jeste obaveza, ali i blagodat. Što ti Allah podario imetak, jeste to emanet, obaveza, ali i blagodat. A najveća zahvalnost jeste, kao kažu islamski učinjaci, da blagodati ne koristiš u haramu. Znači, da ono što ti Allah Dželešanuhu dao, iskoristiš na pravi način. Ne u haramu, ne u destrukciji, nego na pravi način. Bez obzira šta ili je metak, ili porodica, ili zdravlje, ili ljepota, ili pamet, bilo šta što ti Allah Dželešanuhu dao, najbolje ćeš mu zahvaliti ako to iskoristiš na pravi način. Ako ne zloupotrebiš. I poruka jedna, što je rekao jedan učenjak, kaže nemoj činiti nešto ispred čega ne možeš kazati bismila. Znači, nemoj nikad u životu učiniti djelo ispred kojeg ne možeš kazati bismila. Jer je to nelogično. Nego uvijek čini djela ispred kojeg možeš da kaže bismila. Bismila i onda možda udjeliš da pomogneš, da se osmijeneš, tako dalje. A prije određenih djela, da i ne spominjem ovdje, ne možeš reći bismila. Jer je nelogično. I za kraj ovog dijela predavanja, a eto, sljedeći će ko bude biti pod naslovom ili nazivom pronađi sebe u Kur'an i Kerimu. Citirat ću kur'anski ajet sura Al-Araf, gdje uzvišeni Allah Dželešanu kaže وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Kaže, ispomeni im primjer onoga kome smo dali Kur'an, ajete, dokaze. Allah nama dao dokaze, dao nam ajete. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Ali kaže, on ostavio te dokaze. Okrenuo im glavu, okrenuo im leđe. Nije ih teo, iz oholosti, iz čega ne znam. فَأَتْبَعْهُ شَيْطَان. Pa mu je, kaže, došao šeitan. Ako nećeš dokaze, ako nećeš ajet, ima onda neko ko će te pratiti. Da si ti o ajete, ne bi imao šeitana. Ali pošto nećeš ajete i Kur'an, evo ti šeitana. فَأَتْبَعْهُ شَيْطَان. Pa ga mu, se kaže, šeitan prilijepio, فَكَانَ مِنَ الْغَوِينَ. I on je bio, on je bio od onih koji su u zabludi. Pa je postao, odnosno, upao u veliku zabludu. Zbog čega? Zbog toga što je ostavio Kur'an i Kerim. Braćo, nama je cilj da ovaj Kur'an i Kerim izučavamo, da ga izučavaju naše porodice. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. A kaže da nije bio takav, da smo mi htjeli, mi bismo ga Kur'anom uzdigli. Dakle, da ako je čovjek onako maksimalno revnost sa Kur'an i Kerimom, Allah Dželešanuhu će ga uzdići. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ. Ali onaj koji je ostavio Kur'an, kaže, on se zadovolio s time da bude prizeman. Kao bilo koja druga životinja. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَهُ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. I kaže, počeo slijediti svoje strasti. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. Kaže, njegov primjer je kao primjer psa. إِنْ تَحْمِلَ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكُهُ يَلْهَثْ. Kaže, ako ga poteraš, on dahće. A ako ga ostaviš, on dahće. Znači, čovjek koji ne iskoristi ovu blagodat, ovaj Kur'an i Kerim je poput psa. Poteraš ga, dahće. Ne poteraš ga,